Tomislav Momirović, član predsjedništva Srpske napredne stranke i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, boravio je danas u Gornjem Milanovcu i tom prilikom posjetio opštinski odbor Srpske napredne stranke, gdje ga je dočekao predsjednik opštinskog odbora Dejan Kovačević. Ministar je prilikom svog obraćanja prisutnima govorio o pristupnoj saobraćajnici koja je trenutno u izgradnji. Taj projekat smo nekako zajednički izgurali, jer Gornji Milanovac je stvarno nekako se pozicionirao, što kaže, kao naša opština, kao opština koja ima jedan stabilan rast, kao jedna industrijski jaka opština, kao jedan lep grad srednje veličine koji se jako razvija i da joj samo fali praktično jedna obilaznica, što ja tad nisam shvatao. Onda kako sam se udubio, stvarno sam sagledao da bi to bila katastrofa da ne izguramo taj projekat i da bi to bila jedna velika omča oko vrata ovog grada i onemogućava razvoj ovog već sad jednog industrijskog, tako kažem, centra, i mislim da smo tu ušli u jednu dobru priču koja će se završiti prema ugovornim rokovima u maju sljedeće godine i tu nema nikakvih dilema da će to tako i biti. Znači, ne postoji ni jedno problem što se toga tiče. Izabrana kompanija Power China, finansiranje je zaokruženo, izvojene su pare iz budžeta, tako da ne postoji ni jedna stvar koja može tu da zakasni. I sada su došli ti, da tako kažem, fini projekti da mi danas gradimo ovu obilaznicu oko Gornjeg Milanovca. To nije ni obilaznica, to je kopča Gornjeg Milanovca sa autoputem, bez džabe autoputa, bez ove saobraćajnice, plus dajemo podstrek jednoj industrijskoj zoni, dajemo podstrek Gornjeg Milanovcu da se razvije. To je zadatak Vlade Republike Srbije, da stvori infrastrukturne preduslove, da se lokalne samouprave razvijaju. Ali projektujemo i obilaznicu oko Požege, projektujemo, odnosno već smo krenuli da gradimo Kužic. To su velike stvari za ceo ovaj kraj. Gradimo tunel, to je sada projektujemo, vratno ćemo u septembru početi da gradimo tunel ispod Kadinjače sa rekonstrukcijom pruge. Znači, to su veliki kapitalni projekti koji su isto značajni kao ova obilaznica za Gornji Milanovac. Nakon posete opštinskom odboru Srpske napredne stranke u Gornjem Milanovcu, ministar Momirović je sa predsjednikom Kovačevićem posjetio Pranjene, jedno od gornjomilanovačkih sela u koje se u posljednjem periodu najviše investiralo. Dočekao ih je predsjednik mesne zajednice Pranjani Radovin Veselinović sa brojnim meštanima sa kojima je ministar razgovarao o realizovanim projektima u ovom kraju, ali i o budućim planovima i očekivanjima. Tom prilikom Kovačević je saopštio da je raspisan tender za izvođače radova za izgradnju kanalizacione mreže u Pranjanima.